poslanika 14. Zatim predstavnici okruga Tuzle, Skupština opština Tuzle, Gradačca, Zvornika, Kalesije, Živinica, Brčkoga, Gračanice, Lukavca, Banovića, Srebrenika, Kladnja te Armije Bosne i Hercegovine, s te regije. Doboja 7 poslanika, te okrug Doboj, Skupština opštine Doboj, Tešanj, Teslić, Maglaj. Zenica, sa regije 10 poslanika, sa okruga od raznih institucija 5, Skupštine, zatim predstavnici Skupštine, te Zavidovića, Žepča, Hraknja, Olova i Busovače. Visoko, sa regije 5 poslanika, te okruga Visoko, Skupštine, zatim iz Breze, Fojnice, Kiseljaka i Vareša. Regija Travnik 6 poslanika, te okrug Travnik, Skupština Travnik, Bugojno, Donji Vakuf, Prusac, Gornji Vakuf, Vitez, Novi Travnik. Mostar 11 poslanika, nisam obavješten da li su uspjeli stići. Ako jesu, to je okrug Mostar, Skupština Mostar, Čapljina, Gacko, Nevesinje, Stolac, Trebinje, Bileća. Konjic sa regijom 2 poslanika, te okrug Konjic, Skupština, Jablanica, Prozor. Bihać sa regije 10 poslanika, te okrug, Skupština, zatim Cazin, Velika Kladuša, Bosanska Krupa, Bosanski Petrovac, Prijedor i Bužim. Banja Luka sa regije 2 poslanika, te Skupština Banja Luka, Skupština Prijedor, Šipovo, Ključ, Mrkonjić grad, Sanski most, Kotor Varoš, Jajce. Goražde 4 poslanika, te okrug, Skupština, Rogatica, Višegrad, Čajniče, Srebrenica. Zagreb 5 poslanika, zatim predstavnici iz Prijedora, Bosanskog Novog, ambasador Republike u Hrvatskoj i potpredsjednik SDA. Ukupno 80 poslanika i ukupno 387 sabornika, a mi ćemo poslije pauze utvrditi koji broj je stvarno bio prisutan i obavijesti vas. Inicijativni odbor predlaže radno predsjedništvo. Gospođa Azra Begić, predsjednik Muslimanskog akademskog kluba Bosanka. Gospodin Edah Bećirbegović, predsjednik dobrotvornog društva Merhamet. Edhem Bičakšić, stranka Demokratske akcije. Rasim Delić, komandant štaba Vrhovne komande. Profesor dr. Muhamed Filipović, liberalna bošnjačka organizacija. Alija Isaković, predsjednik Vijeća Kongresa bosansko-muslimanskih intelektualaca. Dr. Haris Silajđić, ministar inozemnih poslova. Gospodin profesor dr. Enes Duraković, predsjednik radnog predsjedništva. Ujedno predsjednik kulturnog društva Preporod. Te predstavnici regija iz Tuzle gospodin Izet Hadžić, iz Bihaća Irfan Ljubijankić, iz Zenice Vesim Spahić i Mostara Smail Klarić ako je stigao. Molim radno predsjedništvo da zauzme svoja mjesta. Hvala vam.
dajem riječ predsjedavajućem radnog predsjedništva profesoru doktoru Enesu Durakoviću. U ime radnog predsjedništva i u svoje ime zahvaljujem vam na povjerenju i molim vas da prvo proučimo Fatihu i odamo počast poginulim šehidima, borcima za slobodu Republike Bosne i Hercegovine i nevinim žrtvama agresije. Hvala im. Za današnju sjednicu Bošnjačkog sabora predlažemo da jedina tačka dnevnog reda bude razmatranje mirovnog sporazuma o Bosni i Hercegovini i izjašnjavanje o prihvatanju ili neprihvatanju posljednje ponuđene verzije sporazuma. Dajem na glasanje da li se usvaja da jedina tačka bude ovako formulirana. Ko je za? Hvala. Ima li ko protiv? Hvala. Dakle, usvojena je ova tačka dnevnog reda. Imamo najavljenih 5 uvodnih slova, pa bih prvo zamolio gospodina Aliju Isakovića da kaže svoje slovo pod naslovom Naša podsjećanja i pouke. Poštovani sabore, dame i gospodo, dragi bošnjački i muslimanski narode, ne osjećam potrebu da sebi ili vama objašnjavam naše tradicionalno ime Bošnjak, ime našega jezika bosanskoga i ime naše zemlje Bosne i Hercegovine. Ja ga samo promoviram kao prirodno pravo na tradiciju. Ovaj čin u kojim stojim pred vama imenovat ću samo odgovornim. Mi nismo u prilici da biramo između 2 dobra, već između 3 zla. Ova odgovornost podrazumijeva dalekosežne posljedice i one posljedice koje mogu biti neposredne. Mi smo u ratu. Mi smo oči u oči sa grubom stvarnošću i moja osobna pojava na ovom mjestu samo je rezultat te stvarnosti, a ne ličnih sklonosti, opredjeljenja ili namjera. Ovdje je u ovom trenutku, s obzirom na okolnosti, moguća svijest i savjest našega naroda. Svako od sada je i nešto više od onoga što je sam sa sobom. Nerazdvojni u onome što jesmo, bilo svojom voljom, bilo historijskom neminovnošću koja je pala udio ovoj generaciji. U ovom prostoru s nama su svi oni naši živi, oni s puškom u ruci na kućnim pragovima i rovovima, oni prognani širom svijeta i oni koji su preselili na ahiret, bilo kao borci ili kao civili, od djece u inkubatorima naših porodilišta do 100-godišnjaka u našim staračkim domovima. Svi su oni šehidi jer su na Božijem putu bili svjedoci istine vlastitim životom i time stekli Božju milost. Ovdje smo kao na sudnjem danu s razlikom što račun polažemo sebi i onima koji će nas naslijediti, ujedinjeni surovim povijesnim prelamanjem. Ovdje smo izjednačeni, bez regionalnih i stranačkih podjela, bez bilo kakve surevljivosti i suparničkih nakana, svedeni pod jedan jedinstven imenitelj onim načinom kako smo se rađali i umirali. Ništa neće biti onakvim kakvim bijaše. Moramo sve ispočetka, čisto i jasno kao priroda, bez licemjerja. Mi Bošnjaci smo historijski relativno iživljeni na ovim prostorima, širim i od ovih današnjih, i vojnički, i ekonomski, i kulturno. Premda smo posljednjih 112 godina marginalizirani kao